Kod svih hrišćana poslednja nedelja pred Uskrs zove se Strasna nedelja ili Strašna nedelja. Na hrišćanskom zapadu to je Sveta nedelja sa istim značenjem kao i kod pravoslavnih naroda. U tom kratkom vremenskom periodu dogodile su se najvažnije premise hrišćanske vere. Najpre, Strasna nedelja ne znači nikakvu strast, u pitanju je stradanje, strašni događaji, patnje Isusove te poslednje nedelje njegovog života na zemlji. Zbog toga je mnogi zovu i strašna ili stradalna nedelja. U crkvi i narodu ustalio se izraz strasna kao izraz svesnog Isusovog žrtvovanja za dobrobit drugih. Isus je znao da će umreti zbog svojih reči i dela. Za početak, znati posljedice onoga što govorimo i radimo veliki je nauk. Svaki dan ove nedelje ima svoju temu. Ponedeljak, utorak i sreda posvećeni su sećanju na posljednje besede Isuse Hrista. Nalazimo se u velikoj nedelji častog posta, počeći od Lazareve subote, vaskrsenja Lazareva koje je Gospod učinio, i vrbice i cvet i ulaska Gospoda Isusa, našeg Isusa Hrista u Jerusalim, gdje su ga dočekali ljudi sa palminim grančicama i dočekavši ga kao Mesiju. Potom je narod, nekolicine naroda, zajedno sa farisejima pobunio se protiv Gospoda našeg Isusa Hrista, da će zamijeniti i biti car rimski. Velika sreda, Jude Iskariotski koji ga izdade za 30 srebrnjaka, prodavši učitelja svoga, to je velika sreda. U veliki četvrtak Gospod naš Isus Hristos je ustanovio tajnu večeru sedeći sa svojim apostolima, je rekavši i dade im hleb i kazavši: ovo je telo moje koje se lomi za vas radi vaših grehova, i pijte ovu krv, ovo vino, ovu krv novoga zaveta koji se proljeva za vas radi vaših grehova. Dakle, na veliki četvrtak čita se 12. evanđelja na večernoj službi, potom narod na veliki petak, kada je veliki petak najtužniji dan u godini hrišćanskom svijetu, kada čovjek jednostavno treba da tihuje i ćutke, ćuteći, dočekavši taj dan sve do vaskrsenja Hristovog. Na veliki petak je raspet naš Gospod Isus Hristos. Tog dana je Isus, koga vernici nazivaju Hristos, iz kuće prvosveštenika Kajafe odveden do rimskog prokuratora Pontija Pilata. On ga je osudio na raspeće na krstu. Isus je razapet i umro na Golgoti, brdu izvan Jerusalima. Pred smrt rekao je: Oče, oprosti im, ne znaju šta rade. Vaskrsavši Hristos u nedelju, javljući se prvo mironosicama, anđeo Gospodnji se prvo javio na grobu i rekao je: koga tražite među živima, ne tražite mrtvim među živima. On je vaskrsao. Time je Sin Čoveči pokazao da je zaista Sin Čoveči. Narod treba da dočekuje sa radošću vaskrsenje Hristovo, jer ovo je najveći praznik nad praznicima, gdje je Sin Čoveči pokazao da je Sin Čoveči zaista i jeste Sin Boži i Sin Čoveči koji je došao radi nas i radi našeg spasenja i radi naših grehova i grehova praotaca od Adama i Eve pa nadalje, da bi proliši svoju krv ustanovio i nama sveto pričešće, da se sjedinjujemo sa njim uz telo i krv Gospodnju, što je najbitnije, jer to je predokus Carstva nebeskog ovdje na zemlji, sveta liturgija i sveto pričeće koje je najbitnije. Farbanje jaja je jedno od najstarijih običaja u hrišćanskoj istoriji, kada je Marija Magdalena u Rimu otišla da propoveda Hristovo evanđelje i Hristovo život i Hristova čuda, otišao je čak sa jajima kao dar u Kotarici i kod cara Tiberija. Car Tiberije nije poverovao i rekao je: zaista misliš da je on vaskrsao? Ja baš i ne mislim tako, ako je tako neka i ova jaja promene boju. Toga trenutka su jaja pocrvenela
i zato i farbaju se jaja, jer je to simbol vaskrsenja, crvena boja, zato se jaja i farbaju u crvenu boju, jer je to simbol vaskrsenja i života. Neka je svima sretan praznik Vaskrsenje Hristovo, uz poklič Hristos vaskrse, zaista vaskrse, i uz poklič i oni koji će pevati u svim hramovima hrišćanskim i pravoslavnim sada u nedelju, Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt pobedi, i onima koji su grobovima živo darova. Amin. Blagoslovene bili. Svako nosi svoj krst, venac od trnja na glavi, generacije vekovima imaju svoju Golgotu, za šaku dukata izdaju se i prijatelji i otadžbine. Ime Juda je deo i kulture i pop kulture, a sveukupno stradanje Isusovo nepresušna je tema koliko vere, toliko i umetnosti. Kada druge učimo da razlikuju loše i dobre ljude, posebno im skrenimo pažnju na one koji nose masku dobrote, a u suštini im je važna samo sopstvena dobit i uništenje onih koji mogu da ih razobliče. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.